Na konferenciji za medije organizovane u čast nagrađene predstave Kirija u izvođenju dramskog studija Centra za kulturu, vršilac dužnosti direktora Centra za kulturu Požarevac Galina Perić najavila je i predstojeći program za april, kao i koncerte i predstave i gostovanja amaterskog pozorišta Milivoja Živanović, ali i audiciju za prijem članova u novoformirani Duvački orkestar. Osim naravno dramskog studija, ponosni smo takođe na naše pozorište, Milivoja Živanović, amatersko pozorište. U mesecu aprilu oni imaju 4 gostovanja. Juče je bilo gostovanje u Kostolcu, gde upravo rukovodilac pozorišta Bojan Nikolić je dobio nagradu. Ovom prilikom takođe čestitam i njemu na njegovom trudu, na njegovom zalaganju za naše pozorište. I želim da kažem da u mesecu aprilu, u 18. aprila, naše pozorište gostuje u Krnjevu na Republičkoj smotri dramskih amatera Dani Brane Damjanovića, 20. aprila gostovanje na 13. festivalu glumačkih ostvarenja u Loznici i po prvi put gostovaće naše pozorište u Jagodini na festivalu. 20. aprila za decu imamo predstavu, tako da pozivam decu da dođu da odgledaju predstavu. Predstava je dosta poučna, koja se zove Crtani junaci u potrazi sa matičnom knjigom u 12 sati. 18. aprila na našem repertoaru imamo jedan koncert koji se održava već treću godinu za redom, uskršnji koncert muzičke škole. Tako da ovom prilikom pozivam sve ljubitelje muzike da dođu i da pogledaju ovaj koncert u 20 časova 18. aprila četvrtak. I već je bilo spomenuto u vezi audicije. Imamo audiciju za formiranje Duvačkog orkestra koja će biti održana 19. aprila u 19 časova i 20. aprila u 10 časova. Tako da svi zainteresovani duvači možete da se javite, imate kontakt telefon Centra za kulturu u vezi neke informacije, a možete direktno doći u ovo vreme na audiciju. Inače, informaciju o svim dešavanjima u Centru za kulturu vi možete pronaći na sajtu Centra za kulturu i na našim društvenim mrežama, pogotovo Facebook stranici Centra za kulturu.